Hotelska grupa Montenegro Stars postavila je standarde u poslovanju cijelom regionu, gradeći istovremeno kontakte sa spoljnim svijetom i njegujući odnose punog poštovanja, lične odgovornosti i harmonije unutar svog unutrašnjeg svijeta. Tri hotela grupe Montenegro Stars jedinstveni su, ali zajedno čine harmoničnu cjelinu. Unutar svakog od njih, 365 dana godišnje, odvija se zanimljiv i buran život, koji tek negdje u zimskim mjesecima postaje opušten i na izgled ležer. Proslavom u hotelu Splendid pred više stotina zvanica obilježena je 10. godina rada kompanije Montenegro Stars. Prošlo je 10 godina teških i lijepih, punih izazova, prepreke i pobjeda, puno rada, ali i rezultata. Bili smo zajedno s ostalim kolegama iz drugih hotelskih kuća pioniri koji su ispisali novu stranicu turističke historije Crne Gore. Teške, ali lijepe. Zašto lijepe? Zato što nakon svega danas ovdje rade dobri ljudi, ljudi dobre volje koji smiju, koji znaju i koji mogu. Zato koristim ovu priliku da im se svima zahvalim i poklonim za njihov pregalački rad kojim su izgradili ovu kompaniju, ali i sami sebe. Prije 10 godina bili smo outsideri kojima je malo ko dao šansu da uspiju. A mi smo imali viziju, radili smo puno, sa puno strpljenja i sa pozitivnim stavom. Od outsidera smo postali to što jesmo danas. Rukovodstvu i radnicima Montenegro Starsa rođendan je čestitao ministar turizma i održivog razvoja. Ovo je dobra prilika i da se prisjetimo događaja koji su bili prije 10 godina, da vidimo gdje smo sad i da vidimo gdje ćemo biti narednih 10 godina. Kada je ovaj projekat počeo da se razvija, kad je krenula ova ideja prije 10 godina, tada je turistički promet bio nešto iznad 150 miliona eura. Sada smo sa prometom od 700 miliona eura, a za 10 godina očekujemo 1,7 milijardi eura. To je dobra prilika da pozovemo sve da ovako hrabro, vizionarski, kao što gospodin Radulović i njegovi zaposleni krenuli prije 10 godina, krenu narednih 10 godina da razvijamo zajedno ozbiljne hotelske sisteme i na taj način utičemo na razvoj crnogorske privrede. Prije 10 godina imali smo nešto oko 550.000 turista. Sad imamo blizu 1.500.000 turista, a za 10 godina imaćemo 2.300.000 turista ili više. Opa, Gangnam Style! Predstavnici vlade i kompanije Montenegro Stars naglasili su ulogu zaposlenih za uspjeh preduzeća. Jako je važno da radimo na jačanju ukupnih naših kapaciteta, kao što je radio i Montenegro Star Grupa zadnjih 10 godina. Ovdje su ljudi počinjali da rade nekim operativnim poslovima, posle toga su dobijali menadžerske funkcije i to je novi kvalitet Crne Gore. To su novi kadrovi koji nisu osposobljeni samo za ovaj hotelski lanac. To su kadrovi koji mogu i znaju da razvijaju crnogorski turizam. Još jedan put velike čestitke svim zaposlenim u hotelskoj grupi Montenegro Star i u ime vlade Crne Gore i Ministarstva turizam čestitam 10 godina uspješnog rada i razvoja. A na kraju govora suvlasnik Splendida poželio je sve najbolje kolegama i Crnoj Gori. Danas mnogi kažu unutar i van Crne Gore, uspjeli ste. Da. Jesmo uspjeli, to je tačno, ali ja lično danas imam novu viziju, da cijela Crna Gora sa više dobre volje, sa više rada, sa više ekonomskog patriotizma, više upornosti, isto tako uspije. Ja u to duboko vjerujem, jer znam da mi to možemo i mi to moramo, zarad nas, zarad naše djece, zarad Crne Gore. Živjeli, nek je vječna Crna Gora.